Od sredine marta ove godine sve fontane i sve javne česme su u funkciji, a posebno u letnjim periodima visokih temperatura, kako bi naši sugrađani mogli adekvatno da se rasklade. Od 15. novembra počelo se sa sukcesivnim gašenjem kako fontana, tako i javnih česmi i postepeno se prelazi na stanje zimskog održavanja. Do sada je ugašena većina fontana i trenutno su u funkciji glavna gradska fontana, kao i fontana Maslačak kod kružnog toka Merkur. Po planu i programu poslovanja za 2019. javnokomunalno preduzeće Vodovod Kruševac ove godine je opredelio sredstva i izvršio rekonstrukciju glavne kruševačke fontane. Izvršena je sanacija bazenskog prostora fontane, skidanje pločica. Također, u okviru ovih radova urađena je i sanacija kao i impregnacija mermera oko bazenskog prostora fontane. Vrednost radova rekonstrukcije glavne fontane u Kruševcu iznosila je 1.191.600 dinara sa uračunatim PDV-om, a finansirana su iz sobstvenih sredstava javnokomunalnog preduzeća Vodovod Kruševac. Kada su u pitanju javne česme u Kruševcu, do sada su ugašene sve česme osim onih gdje je prisutna veća frekvencija ljudi, odnosno u parkovima. Za sljedeću godinu u planu je veće investiciono održavanje, dodatni radovi na zameni spoljnih mlaznica i cevovoda, kao i rekonstrukcija pumpi u mašinskom odjeljenju fontane kod dečijeg dispanzera.